Stranka demokratske akcije i njen lider Bakir Izetbegović predstavljaju politički problem broj 1 u Bosni i Hercegovini, jer kako ocjenjuju analitičari, u ovom trenutku nemaju sagovornika niti u jednoj političkoj stranci, niti lideru. SDA je jedina stranka sada koja nema istinske partnere, koja nema nekoga. Evo imamo Čović sa Dodikom, SBB opet ima malo bliže u sradnju sa SDP-om i sa DF-om. Svako ima neku stranku sa kojom surađuju RS-u, tu je SDS i PDP. Jedino je nekako SDA ostala sama zbog politike koju su vodili u zadnje vrijeme. A ta politika udaljila ih je ne samo od bivših, već i sadašnjih političkih partnera. Sa koalicionim partnerom Savezom za bolju budućnost funkcionišu u tehničkom mandatu. A nakon bošnjačkog preglasavanja u federalnom parlamentu oko usvajanja rezolucije o osudi inicijative za federalizaciju Bosne i Hercegovine, Izetbegović je zaratio sa liderom HDZ-a. Već tradicionalno sa SNSD-om i Dodikom SDA je u konstantnom sukobu, s tim da Dodik sa Čovićevim HDZ-om odlično funkcioniše. Stranka demokratske akcije sama sebe diskvalifikovala iz nekih budućih razgovora, budući da većina koalicijnih partnera sa kojima su do sada imali saradnju ima negativne iskustva. S druge strane, toj stranci će biti ogroman problem, veoma mali koalicijni kapacitet koji oni imaju u ovom trenutku. U korist budućih političkih procesa i rješavanja aktualnih pitanja u Bosni i Hercegovini nema tu vrstu kapaciteta da bilo s kim dogovara. Očito je da su svi pređašnji razgovori sa koalicijnim partnerima nisu rezultirali, dakle nisu manifestovani dogovorom koji je postignut. Ovdje se u potpunosti radi o nepovjerenju naspram rukovodstva SDA i aktualnog predsjednika. Uočljiva je razlika u vođenju stranačke politike bivših i sadašnjih lidera najveće bošnjačke partije. Na osnovu lika i djela rahmetli oca i harizmatičnog bošnjačkog političara, mlađi Izetbegović nastoji prikriti svoju političku nesposobnost. A kao konkretan primjer razlike u stranačkom vojstvu, Marić navodi politiku Sulejmana Tihića, koji nije bio polemičan lik, te je nastojao izbjeći sve konfliktne situacije. Za razliku od njega, smatra ona, Izetbegović je glavni generator svih kriza u Bosni i Hercegovini. Sada je obratna situacija. Otvaraju se pitanja, posebno evo gospodin Izetbegović, otvara pitanja od kojih građani nemaju nikakvu apsolutno korist, a koji nas zavađaju evo i sa susjedima, ne samo unutar države, već i sa susjednim državama, nakon revizije presude neuspjele. Sa Srbijom sada imamo pokušaj obustavljanja gradnje Pelješkog mosta, koji će isto vjerovatno završiti na neslavan način. Očito je da, kako je aktualno rukovodstvo stranke preuzelo stranku demokratske akcije, da su se u potpunosti izgubili u političkom prostoru u Bosni i Hercegovini i od problema koji su imali unutar sebe, vidimo da ti problemi nailaze svaki dan i kod svih drugih koalicijnih partnera u Bosni i Hercegovini. Mislim da se radi o potpunom nepovjerenju naspram aktualnog rukovodstva, jer aktualno rukovodstvo služi samo sebi. Očito je da takva politika SDA ne nailazi na podršku drugih, pa i probosanskih stranaka. Ni pozicija ni opozicija nisu spremne stati pod istu zastavu sa tom političkom partijom. SDP ima jasan stav što se tiče saradnje sa SDA, dakle to je jedna od stranaka sa kojima mi nećemo sarađivati. Bosni i Hercegovini je potrebna velika politička mudrost kako bi se izbjegle političke krize, a očigledno je da se Izetbegović ne snalazi u tome. Sada sa liderom SDA više niko od značajnih političkih lidera ne želi razgovarati u četiri oka, pa čak ni njegovi članovi stranke. Najveći problem u saradnji sa Izetbegovićem je, kako ističu analitičari, nesposobnost za postizanje kompromisa kao i manipulatorsko izbjegavanje stvarnih problema.